nalazi posada sa startnim brojem 2, u pitanju je Rafting klub Bosna Zenica. Tako, ovako da će. Tako, ne, dobro. Rafting klub Bosna Zenica, 7. mjesto u disciplini sprint na otvorenom prvenstvu BiH u Foči. Bili su 7. u disciplini head to head na otvorenom prvenstvu BiH u Foči. A bili su 4. mjesto generalno na Bosna R6 Rafting klubu u Zenici 2009. Bravo! Na stazi posada Rafting kluba Bosna Zenica. Posada Rafting kluba Bosna Zenica u ciljnoj ravnini.